Mi ćemo u nastavku ići do Trebinja pa da čujemo šta je to što Trebinjci nude porodicama iz Srbije koji će ove dane provesti u njihovom gradu. Dakle, za turiste iz naše zemlje su pripremili posebne pogodnosti. Žarko Vico, pomoćnik direktora turističke organizacije grada Trebinja, ovoga jutra sa nama. Dobro vam jutro. Dobro jutro, veliki pozdrav gledalcima i hvala veliko na mogućnosti da prezentujemo šta to nudimo stanovnicima Srbije tokom sretenskih praznika ovdje kod nas u Trebinju. Ima li dovoljno sunca u Trebinju? Jer u pozivu se kaže da dođemo da uhvatimo malo sunca u vašem gradu. Sunca u Trebinju nikada ne nedostaje. Trebinje je grad koji ima preko 260 sunčanih dana godišnja, a evo, na svu našu sreću, evo i ovi dani su dosta sunčani, a i naredni dani praznika trebalo bi da bude tako. I Žarko, da čujemo, kako ste to posebnu ponudu napravili za turiste iz Srbije, posebno za porodice? Tako je. Sreten je u Trebinju 2023 sa sloganom Vaš praznik, naš grad. Naziv je kampanje kojom je kreirano niz pogodnosti prilikom korišćenja turističkih usluga u Trebinju za stanovnike Republike Srbije i to u periodu sretenskih praznika, odnosno od sutra 15. do 19. februara. Na ideju za realizaciju kampanje došla je turistička organizacija grada Trebinja i ista je plasirana u saradnji sa predstavnicima javnog turističkog sektora turističke privrede Trebinja i nosilaca turističke ponude, a povod je naravno Dan državnosti Republike Srbije, obzirom da su nama turisti iz Srbije dominantni gosti ovdje, preko 50% inostranih noćenja odlazi na turiste iz Srbije, tako da zaslužili zaista jednu posebnu pažnju. Cilj kampanje je da se stanovnicima Srbije nizom pogodnosti ukaže je li posebna pažnja kako bi se motivisali da ovaj mini odmor koji nas očekuje u narednom periodu provede upravo u Trebinju. Za sve one stanovnike Republike Srbije koji u periodu od 15. do 19. februara 2023. godine posjete Trebinje, upriličeno će biti niz pogodnosti, to u vidu besplatnog parkinga na teritoriji kompletnog grada Trebinja, zatim popusta u restoranima i konobama uz kreiranje nekih specijalizovanih sretenskih menija, popusta u podrumima vina u degustaciji vinskih vina i autohtonih proizvoda koje nude vinarije, zatim popusti u apartmanima, besplatno turističko vođenje u pratnji licenciranih turističkih vodiča, besplatan ulazak u muzeje Hercegovine i obilazak ovog značajnog kulturne institucije, značajnog kompleksa, zatim pogodnosti korištenja usluga zatvorenog bazena ovdje u olimpijskog zatvorenog bazena u Trebinju. Dakle, jedan spektar niz pogodnosti koji je pripremljen za sve one građane Srbije koji planiraju da svoj mini odmor provedu u Trebinju ili ovdje u okolini, bez obzira na Trebinje može da bude zaista i dobra baza za obilazak i okolnih destinacija, u blizini se nalaze Herceg Novi, Dubrovnik, Mostar, sve to se može obići u malom vremenskom periodu, a da ste stacionirani u Trebinju, jer Trebinje je zaista onako lokacijski dobro i pogodno za takvu vrstu odmora. Evo, i vi ste spomenuli, dakle, u srcu Starog grada na delu srednjovekovnog utvrđenja se nalazi Muzej Hercegovine. Šta će gosti moći da vide u njemu narednih dana? Da podsjetimo da se tu nalazi i zaostavština velikog pesnika i diplomate Jovana Dučića. Tačno tako. Muzej Hercegovine je zaista jedna od najatraktivnijih i najčešće posjećenih turističkih lokacija u Trebinju. Bogato kulturno-istorijsko nasljeđe kojim Trebinje raspolaže može da se vidi na jednom mjestu, to je Muzej Hercegovine, veliki broj legata. Zaista možemo reći da je i ovaj Dučićev legat jedan od najatraktivnijih i najinteresantnijih legata, odnosno sadržaja koji posjetioci mogu obići u muzeju. Zatim tu su još i različite etnološke postavke, arheološke postavke. Dakle, čitav jedan razvoj ovog kraja od nekih dalekih istorijskih epoha pa do dana današnjeg, kako se to razvijalo, kako se u Trebinju živjelo, šta je to zanimljivo bilo. Zaista treba odvojiti jedan dobar ovako vremenski period da se obiđe i da se sazna dosta o kulturi i tradiciji i Trebinjaca i kompletne Hercegovine.
Dakle, možemo da kažemo i sam centar Trebinja, tu je i manastir Tvrdoš, tu su i vinarije u blizini. Da se priključimo i čestitkama vinarima i vinogradarima, da im poželimo plodnu i rodnu ovu godinu i dobar rod, s obzirom da danas slave i Svetog Trifuna, svog zaštitnika. Tako je, tačno, tačno. Pridružujemo se čestitkama i čestitamo im krsnu slavu. Trebinje jeste destinacija koja je zaista posljednje vrijeme izuzetno prepoznatljiva po enogastronomiji, a po vinarijama posebno. Napomenuli ste manastir Tvrdoš, manastir Hercegovačka Gračanica, bogato kulturno-istorijsko nasljeđe, grad Sunca kao jedna nova destinacija novijeg datuma koja okuplja veliki broj turista iz Srbije. Sve više i avanturistički i adrenalinski turizam je razvijen. Dakle, Trebinje zaista može da izađe u susret i najkompleksnijim željama jednog prototipa modernog turiste, zaista širok spektar usluga koje nudimo i sve je to dosta onako prepoznatljivo i cjenovno prihvatljivo. Hvala vam najlepše što ste predstavili Trebinje i našim gledaocima. Eto, nadamo se da će neko i zbog ove vaše preporuke doći narednih dana, ali naravno i zbog pogodnosti koje nudite turistima iz Srbije. Hvala vam. Hvala vam na mogućnosti da prezentujemo i da napomenem da nas svi građani i Beograda i Srbije mogu pronaći naredne sedmice na Međunarodnom sajmu turizma u Beogradu, gdje ćemo detaljno predstaviti sve ono što ljude očekuje u Trebinju tokom proljeća i ljeta ove godine. Hvala. Žarko Vico, pomoćnik direktora turističke organizacije grada Trebinja, je govorio za jutarnji program.